Vasilić i Cirbes, prvi napad za Smederev. Rnić, Antić, evo Rebića. Rebić, Kinzi, Dangubić, Miller i Cirbes, startna petorka Crvene zvezde. Miller pokušava za dva poena, Quincy Miller pobeđa ovaj otvoren šut, zapeo je njegov čuvar Vasilić u bloku. Rnić. Antić. Ponovo Rebić krade loptu i onda faul koji pravi Đorđević. Zoran Todorović, koga su posle tog novinskog članka gde je postavljeno pitanje da li će uopšte imati para da dođu na kup u Nišu, mnogi novinari zvali, onako dali neke duhovite intervjue, pa imamo mi para da ostanemo 15 dana u Nišu, samo što nema razloga jer nećemo moći ništa da radimo protiv Crvene zvezde. Tarec Kinzi je pogodio za 2 poena, 4-0 vodi branilac Trofeja. Antić, Rnić za 3 poena, skače Kinzi, ipak Đorđević. Đorđević, Cirbes mu krade loptu, ide Cirbes sam. Polaže loptu u koš Mike Cirbes, brzih 6-0 za ekipu Crvene zvezde. Pomislim u ovom sastavu, veliko je pitanje da li će Smederev uspeti da sačuva tu četvrtu poziciju i plasira se u Superligu Srbije. Antić, još jedna izgubljena lopta, Cirbes za Dankovića koji je u kontri. Sačekat će Dangubić ipak svoje saigrače, Rebić onda za 3 poena pogađa Rebić, brzih 9-0 za Crvenu zvezdu. Pomalo i Parkaškog saveza Srbije, Bora Stanković je takođe prisutan u dvorani Čair na ovom četvrt finalu. Dugogodišnji generalni sekretar Svetske košarkaške federacije. Milan Antić za Rnića. Rnić preko Cirbesa, neće proći. Evo Milera u kontri. Miller ostavlja loptu Cirbesu, faul je napravio Rnić i o njemu ste dosta mogli da čitate u dnevnoj štampi. Osnovna delatost mu je poljoprivreda, kako smo saznali od trenera Smedereva Zorana Todorovića. Zonska odbrana Smedereva. Rebić pa Kinzi. Cirbes, skuplja se odbrana Smedereva. Kinzi probaće za 3 poena. Nema trojke Tarenca Kinzija. Jovan Antić, Rnić. Vasilić. Đorđević, Vasilić na prodor. Kinzi mu krade loptu. Novi kontranapad, evo Kinzija na poladinu. Samo dva šuta su za sada iz igre uputili igrači Smedereva. Izgubili su 4 lopte za ova prva 3 minuta. 11-0 vodi Crvena zvezda. Vidite i na Rebićevom čelu još uvek vidljive posledice tog udarca koji je dobio. Vukota Pavić ga je nekotično zakačio lakno u doskoku. Saša Đorđević pa Vasilić. Milan Antić preko ruke. Evo prvo pogotka za Smederevo. Ponovo zonska odbrana ekipe Zorana Todorovića. Sada lakno rešava Crvena zvezda. Zakucavanje Quincyja Millera. 4 njegova poena. Đorđević za 3. Evo mali
dobrih poteza ekipe Smedereva. Zona je 3-2. Da. Rebić sa mesta sa koga je već jednom pogodio, sada promašuješ od za 3 poena, Vasilić je skočio. Đorđević. Jovan Antić, koji je najbolji strelac Smedereva, Rnić pogađa sa polu distanci. Tankbić. Kinzi. Odustao od namere da šutne za 3 poena. Miller, on neće odustati od te namere i nije bio precizan Quincy Miller. Još jedan skok Vasilića. Đorđević, Vasilić, Jovan Antić za 3. Evo njegove trojke. On ima oko 40% šuta za 3 poena u sezoni. Šibolić je bio najbolji šuter za 3 poena u ekipi Smedereva, dok nije otišao u Igukeu. Ovo je zaista plitka zona koju igra ekipa Smedereva. 3 igrača na liniji slobodnih bacanja. Otprilike, ajde da sprečimo Cirbesa da primi loptu, pa ako pogode, pogodili su. Rnić. Jovan Antić ponovo za 3. Izlazi ovaj šut iz obruča. Miller. Rebić. Rebić za 2 poena ovaj put. Izašao ovaj njegov pokušaj iz obruča. Ostaje na 6 poena Nikola Rebić. Đorđević. Milan Antić za 3. Lopta za Crvenu zvezdu. Crvena zvezda koja će izuzetno značajan susret u Euroligi protiv Anadolu Efesa morati da igra van Beograda zbog zauzetosti Pionira i Kombak Arene. Lazić svo vreme ovog sveta imao da se namesti Branko Lazić, nije pomoglo, promašio je Cirbes ofanzivni skok. Ranije faul na Majku Cirbesu i to čini mi se Vasilića. Izbor između Novog Sada i Vršca pao je na Vršac. Dvorana Milenium bit će domaćin tog duela. Micić pokušava za 3 poena, Vaza Micić. Dobro služi. 3 metra prostora za Micića, pogodio i on prvi šut. Treća trojka za Crvenu zvezdu i 7 pokušaja. Đorđević. Rnić. Đorđević, Zarnić, ovaj za 3 poena. Nema pogotka. Evo ofanzivnog skoka, tu je Vasilić. Faul Micić. Marko Gudurić će u igru. Na klupu ide Darren Skinzi. Sa izuzetnom energijom igra Kinzi od trenutka kada je došao u Crvenu zvezdu. Videli ste kako je igrao i protiv ekipe Sutjeska iz Nikšića, gde se bacao za svakom loptom Taren Skinzi. Rnić. Đorđević. Dijagonala Đorđevića. Milan Antić za 3. Nema pogotka. Skok Cirvesa. Gudurić. Micić. Gudurić, bolje pozicioniran u igraču, Lazić za 3 poena, ovo će pogoditi Branko Lazić, jednostavno nema puno opcija, ekipa Smedereva, nešto moraju da rizikuju,
Doneli su odluku da rizikuju zvezdni šut za 3 poena, pogodio je Branko Lazić četvrtu trojku za ekipu iz Beograda. Cirbes ovde iskače, krade loptu i Vidmil. Popularna vetrenjača za Majka Cirbesa. Ljut je Zoran Todorović na svoje igrače. 24-10 vodi Crvena zvezda. Evo još jednom te situacije. Druga ukradena lopta za Cirbesa. Atraktivno zakucavanje za centra Crvene zvezde. Jovan Antić iznudio je faul Micića. Beslać je ušao u igru, izuzetno mlad momak u dresu sa brojem 15 u ekipi Smedreva. Đorđević, Antić, rub table. I dalje zonska odbrana ekipe Smedreva. Micić, Miller. Micić ponovo je dobio puno prostora i pogodio je petu trojku. 27-10 vodi Crvena zvezda. Đorović, pa Đorđević. Đorđević, Đorović protiv Lazića, ide lopta za Vasilića, probaće Vasilić za polu distance, nema ni njegovih poena, tu malo petljaju Miller i Micić, ali na kraju su iskontrolisali loptu. Gudurić, Micić, stoji vreme za posled lopte Crvene zvezde, niko kao to ne vidi. Gudurić je pogrešio. Kao da je bitno Gudurić, koji zaista ove sezone igra sjajno uzimajući sve u obzir, i onda i u Crvenoj zvezdi pričaju koliko je samo posvećen, koliko trenira, koliko ostaje posle svakog treninga da dodatno šutira. Uostalom, što se tiče šuta, vide se ti njegovi učinci na utakmicama. Ne vjerujem da ikom je škodilo dodatnih 300-400 ubačenih lopti posle svakog treninga. Takav slučaj još nije otkriven u košarci. Štimac, Gudurić na prodor, bio je faul. Lična greška Beslaća. Smedrevo je ispunilo bonus ovim faulom. Micić, Miller, Gudurić, Vasa Micić za 3 poena, treća trojka Vase Micića. Crvena zvezda izuzetno raspoložena za sada, u šutu za 3 poena, koristi sad prostor koji im daju igrači Smedreva. 30-12. Đorović, ohliznuo se Lazić, Đorović, to je kraj prve četvrtine, očekivan. ...42 poena u prvoj četvrtini ove utakmice. Podsjetit ćemo vas na akciju Telekoma Srbija, koji svaki postignuti koš na ovom turniru nagrađuje sa 3 evra u dinarskoj protivrednosti štićenicima sledećih ustanova: Specijalna škola Bubanj, Ustanova socijalne zaštite Centar Mara, Dom za decu bez roditeljskog staranja Duško Radović, Specijalna škola za osnovno i srednje obrazovanje 14. oktobar. Simonović nije pogodio, skočio je Beslać.
Đorđević za 3 poena, trojka Đorđevića. Saša Đorđević pogađa svoju drugu trojku. Gudurić, Tejić, pa Micić. Štimac pokušaće za dva. Tejić, nema njegovih poena, ima ofanzivnog skoka Gudurića, a onda i Štimca i na kraju Štimac poentira za Crvenu zvezdu. Đorović. Blok Vasilića. Đorđević još jednom, sada je promašio sve. Micić, Gudurić, Simonović, on neće oklevati, nema njegove trojke, faul je napravio Vladimir Štimac. Odgurnuo je Dedijera. Vraća se Rebić na parket. Izmene i u Smederevu, Jovan Antić umesto Đorovića. Dedijer, Jovan Antić, Đorđević, iskače Štivac u odbrani od igre 2 na 2. 7 sekundi još za šut imaju igrači Smedreva. Do poslednjeg mesta je ispunjen Čajri na ovoj utakmici. Nema pogleda Dedijera. Štimac kontroliše loptu. Simonović. Rebić, ponovo Simonović. Ekstra pas za Gudurića koji je sam u korneru. Nema njegove trojke. Samo dva poena Crvena zvezda za sada u ovoj četvrtini. Đorđević. Protok lopte. Jovan Antić. Ponovo Đorđević. Vasilić uspije da pogodi preko Štimca. 4 poena za Milojka Vasilića. Tejić, Rebić. Pas za Gudurića. Gudurić još jednom za 3. Sada je ovo bilo prejako evidentno. Čim je izbacio loptu Marko Gudurić. Antić. Vasilić pored Štimca. Sada zaustavljam Vasilić. Ostaje posjed za Smederevo. Gudurić ide na klupu, vraća se Nemanja Dangubić. Dedijer pa Vasilić. Antić ima prostora, nema pogotka za 3 poena, skače Dangubić. I otvora kontranapad Crvene zvezde, Simonović. Nekako je ova lopta stigla do Štimca. Rebić, Simonović, sam kao duh. Ne može da pogodi Simonović, ne može Crvena zvezda da pogodi ništa u šutu sa distance. Sada u drugoj četvrtini pogodili su 6 trojki u prvom periodu. Lična greška Milana Antića. Na klupu ide i Marko Simonović. Na drugoj strani iz igre izlazi Vasilić. Rebić za 2 sa polu distanci. Promašao i on. Branko Lazić, ofanzivni skok. Štimac traži loptu. Dobra pozicija u reketu. Lična greška Rnića.
treći faul za Darka Rnića. Pogled koji se zamišljeno gubio u daljini Quincy'a Millera. Pogled u budućnost. Tejić, Lazić, Tejić. Odličan protok lopte, još jednom Savin u šutu za tri. Dankubić i dalje Crvena zvezda ne može da pogodi ništa u ovoj četvrtini, a ovo će se priznati. Marko Tejić, skok u napadu, bit će i dodatno slobodno bacanje za Marka Tejića, generalni sekretar Dejan Tomašević i potpredsednik Košarkaškog saveza Srbije Igor Rakočević. Faul je napravio Filip Dedijer. Evo i Boriša Simanića u ekipi Crvene zvezde. Pogodio je Tejić, Simanić koji bi na predstojećem juniorskom turniru Evrolige trebalo da predvodi ekipu Crvene zvezde. Milan Antić izblokiran, Đorović, dobra reakcija Tejića, evo kontra za Crvenu zvezdu, Tangović za dva slobodna bacanja za Nemanju Dangovića. Prvo nije pogodio. Drugo jest. 36-17 vodi aktuelni šampion Srbije Jadranske lige i pobednik Kupa Radiva Koraća iz prošle sezone. Dedijer, pa Vasilić, Jovan Antić. Antić, izblokirao ga je Tejić, tu je Simanić, pa Rević. Dankubić, Lazić. Dankubić. Dankubić za tri poena, Nemanja Dankubić. Sedma trojka za Crvenu zvezdu, prva za Nemanju Dankubića, 22 razlike. Vodi ekipa iz Beograda. Đorović, Saša Đorđević. Dedijer zaustavljen faulom. Dedijer na liniji slobodnih bacanja. U sezoni na 59% realizacije slobodnih bacanja, ovdje promašio oba. Kao i Jadranskoj ligi, ni u Košarkaškoj ligi Srbije nema puno ekipa koje mogu da se pohvale visokim procentom šuta sa linije penala. Rebić, Simanić za tri. Nema trojke Boriša Simanića, bori se tu Tejić, Lazić je pomogao da Crvena zvezda dobije novi posjed. Dangubić. Dangubić finta dodavanja, do kraja ide Dangubić, promašuje polaganje. Antić. Dedijer. Đorović. Blok Vasilića. Pa još jedan Đorović, povratna lopta. Dedijer koristi fintu šuta, izblokirao ga je Simanić, ali opet dva slobodna bacanja. I ovo je delovalo kao čista blokada, za sada sudije ne demonstriraju previše osjećaja u ovakvim situacijama. Jeste bilo čista blokada. Rnić i Simonović, odnosno Simanić, oštećeni su po jednu ramu.
Lazić, Simonović, sada Tejić na poziciji 5 u ovako koncipiranoj zvezdanoj petorci, a evo i prvi poena za Boriša Simanića. Momak rođen 1998. godine. Dedijer Đorđević se snašao, Đorović za 3, evo njegove trojke. Nemanja Đorović u sezoni na 28% šuta za 3 poena, Simanić za 3, veže 5 poena Boriša Simanić. Dvostruko više poena ubacila je Crvena zvezda u odnosu na rivala za ovih nepunih 18 minuta. Jovan Antić, Vasilić, Đorđević, zaustavljen faulom. Dedijer uspio da prebaci Simanića i da poentira. Simonović, Gudurić. Višak sada ima Crvena zvezda. Stiglo je da se vrati Đoković. Za 3 poena pokušava i još jednom promašuje Simonović, ali je Micić zgrabio ofanzivni skok. Iznudio ličnu grešku Nemanja Đorovića. Prvi faul koji je napravio Đorović. Slobodna bacanja za Vasu Micića. Pogodio 3 trojke u prvoj četvrtini. Vasa Micić iz isto toliko pokušaja. Crvena zvezda za sada apsolutno dominantna i u skoku. Promašio drugo slobodno bacanje Micić. Đorđević. Đorđević nekako iskontrolisao loptu. Đorović za 3 poena, nema pogotka, Tejić otima loptu Vasiliću. Evo kontre za Crvenu zvezdu, 3-1 je to i laka realizacija za Gudurića. Jovan Antić. Nesporazum igrača Smedereva, on i Đorđević gube ovu loptu. Torbica će u igru, zaočekivati je da će Zoran Todorović ukazati šansu svim igračima Smedereva da upišu u svoj košarkaški CV utakmicu protiv Crvene zvezde. Simanić, Micić, Gudurić otvara šut za 3 poena Boriši Simaniću, ovaj promašuje. Tejić, još jedan skok u napadu. Crvena zvezda na putu da napravi 10 ofanzivnih skokova već u prvom poluvremenu. Naravno, i zonska odbrana Smedereva pomaže u tome. Simanić, još jednom neprecizan, 30 sekundi do kraja druge četvrtine. Đorđević. Dedijer za 3. Nema poena. Tu je Tejić još jednom. Skoro pa pun napad do kraja prvog poluvremena imaju igrači u crveno-belim dresovima.
Gudurić, Simanić, još jednom za tri poena, još jednom promašuje Boriša Simanić. Kraj prvog poluvremena, 47-24, vodi Crvena. Svoje ekipe za sutrašnji duel sa Partizanom, a ujedno da održi u nekom takmičarskom ritmu većinu igrača, tako da počinje sa Kinzijem, Millerom i Cirbesom ovo drugo poluvreme. Jovan Antić, faul, odnosno nogom je igrao Terence Kinzi. Dedijer, Đorđević, Antić, Cirves krade još jednu loptu. Nova lična greška igrača Smedreva, da ponovimo još jednom da kompanija Telekom Srbija svaki poen na ovom turniru donira sa 3 eura u dinarskoj protivrednosti za ustanove i škole za decu bez roditeljskog staranja i posebnim potrebama u gradu Nišu. Miller, beži mu lopta. Jovan Antić, Vasilić, Dedijer, dobra reakcija Kvinsija Millera. Ostavlja loptu Miciću, koji otvara šut za tri poena Marko Simonovića. Evo i prve trojke za Marka Simonovića. Četiri prva pokušaja je promašio, sada je pogodio. 50-24, vodi Crvena zvezda. Vasilić. Ostaje lopta za Smederevo. Dedijer, Milan Antić za tri poena. Nema njegove trojke, skače Cirves. 4 od 17 trojke Smedereva. Analizirali smo na kraju prvog poluvremena da je procenat šuta Smedrevaca u šutu za 3 poena nekih 35% u košarkaškoj ligi Srbije, večeras ispod 25% realizacije. Novi poeni za Terensa Kinzija, raste prednost Crvene zvezde. Naslonio ovo na tablu Kinzi pre nego što ga je izblokirao Milojko Vasilić. Jovan Antić, Dedijer ostavlja za Milana Antića, a Simonović pravi faul. Dejan Radonjić i Marko Simonović sarađivali su zajedno i u ekipi budućnosti. Simonović je igrao u budućnosti na onom Final Fouru Jadranske ligi u Ljubljani. Jovan Antić preuzima Quincy Miller. Antić je promašio šut za 3 poena, novi skok Cirbesa. Ponovo loš početak jednog perioda za ekipu Smedereva, kao i na startu utakmice, dugo bez poena ekipa u plavim dresovima. Miller ovde pravi faul, sudije puštaju prednost. Đorđević, Vasilić, zaustavlja ga Kinzi, Simonović je spasio ovu loptu, pa Micić. Micić ima vremena da se namesti, nije pogodio svoju četvrtu trojku. Nastavljena utakmica u Čajiru, ponovo ćemo gledati ekipu Smedereva u zonskoj odbrani koju u trojku pokušava da razbije Simonović, jedan od šest njegove trojke. Đorđević, blok Vasilića, pa Dedijera. Jovan Antić zatvara tu Micić, onda dribla sebi u nogu. Jovan Antić, izgubljena lopta.
ili se možda predomisle sudije. Đorović menja Jovana Antića. Za sada Rogan i Kostić nisu ulazili u igru za ekipu Smedereva. Predomisle su sudi lopte za Smederevo. Đorđević blokira Quincy Miller Dedijera. Simonović, loše dodavanje za Cirbesa i onda Miller pravi ličnu grešku. Smederevo i dalje bez koša u trećoj četvrtini. Duge ruke Quincy'a Millera, nešto što ga čini najbolji, jednim od najboljih blokera u Jadranskoj ligi. Đorđević. Đorović pa Rnić. Rnić protiv Cirbesa. Preko ruke popravlja Vasilić. Micić, Simonović, greši Marko Simonović, još jedna izgubljena lopta, 4 na 2 kontranapad. Promašio je Milan Antić ovo polaganje, onda Milleru za malo da ispadne još jedna lopta. Kinzi. Micić. Micić potpuno sam. Još jedan promašaj Vase Micića, ostaje na tri postignute trojke iz prvog poluvremena. Đorđević za tri poena, ne pogađa ni on. Skočio je Cirbes. Beže lopta sada i Miciću. Kinzi. Tarek Kinzi, njegove šuteve iz driblinga, ni on nije bio precizan, neefikasna za sada treća četvrtina. Milan Antić. 5-2 je rezultat u ovih 5 minuta. Đorović pa Vasilić. Đorđević nema tu prostora. Đorović za 3 poena. Skače Quincy Miller. 4 od 20 trojke Smedereva. Majka Cirbesa, vrlo neobavsna košarka od strane igrača Crvene zvezde, to je počelo malo da nervira Dejana Radonjića, sudeći po njegovoj gestikulaciji, a Cirbes je napravio faul na Rniću. Lazić umesto Simonovića. Da vidimo da li faul ili šta je dosuđeno protiv Nemanje Dangubića. Faul Nemanje Dangubića. Đorđević. Đorović. Skače Dangubić. Niko ne može da da koš u ovoj trećoj četvrtini. Miller. Miller prošetano ovo polaganje. Evo Luki Mitrovića,
kapitena Crvene zvezde na utakmici sa Olimpijom i Jadranskoj ligi doživio je povredu kolena zbog koje još uvek odsustvuje sa parketa. Faul Kinzi. Biće slobodno i bacanje. Gudurić i Štimac menjaju Kinzija i Cirbesa. Pogađa Đorđević sa linije slobodnih bacanja. Dangubić. Miller, sami Gudurić, koristi pintu šuta, onda nema prostora da šutne za tri. Dangubić u gužvu, gubi loptu i Nemanja Dangubić. Crvena zvezda u prvom poluvremenu bez izgubljene lopte, u drugom ih ima već šest. Mada kada je ovakva razlika u klasi, teško je zadržati maksimalnu fokusiranost igrača, da odaberem taj izraz. Vasilić pa Đorović. Đorović polu distanca, novi promašaj, skače Štimac. 7-4 je rezultat za 7 minuta. Treći četvrtin. Mogli bi malo da se potrude strelci, ako ništa drugo, onda zbog ove Telekomove akcije sve to ide u humanitarne svrhe. Greška u koraci kod Quincy'a Miller. Nije ubeđen Dejan Radonjić u ovu sudijsku odluku. Dalje Dejan Radonjić u razgovoru sa sudijama. Gubi loptu Jovan Antić. Dejić, koji je umeđu vremenu ušao umesto Milera. Štimac. Faul je napravio Kostić. Prvi faul Dušana Kostića. Lazić odmah po prijemu lopte. Nema trojke. Bez pogođene trojke Crvena zvezda u ovom periodu utakmice. Štimac. Dangubić. Nema trojke. Štimac iz ofanzivnog skoka do poena. Đorđević. Vasilić. Biće još slobodnih bacanja za Smederevo. Faul Marka Tejića. Otprilike još negde od polovine druge četvrtine Crvena zvezda je tu negde na dvostruko više ubačenih poena u odnosu na rivala. Neće to biti baš tako impresivan rezultat kao što ona Barcelona pobeda protiv Sevilje od 108-54. Osam poena Vasiliće. Zonska odbrana Smedereva. Vidjeli smo ovo i u prvoj četvrtini. Dangubić promašuje šut sa polu distanci. Đorđević. Nije bilo prostora da šutira za tri poena. Sada će da proba Đorđević. Veliki promašaj. Gudurić.
a faul je napravio Jovan Antić. Gudurić za 3 poena. Evo njegove prve trojke. Deseta za Crvenu zvezdu. Đorđević. Jovan Antić. Krade mu Gudurić ovu loptu. Čista kontra za Dangubića. Zakucavanje Nemanje Dangubića. Prvi put razlika na ovoj utakmici prelazi 30 poena, 61-30 vodi Crvena zvezda. Poslednji minut treće četvrtine. Đorđević. Dva slobodna bacanja. Milan Antić menja Jovana Antića. Antić sa 10 poena. Odnosno, izvinjam se, Đorđević sa 10 poena postaje jedini dvocifreni igrač u sastavu Smedereva za sada na ovoj utakmici. Dangubić. Lazić. Gudurić, finta šuta. Gudurić, povratni pas. Dangubić je imao vremena da se namesti. Kratak je bio ovaj njegov pokušaj u šutu za 3. Đorović, 10 sekundi do kraja treće četvrtine. Kostić tu pokušava da napravi blok. Ljubisavljević pogađa trojku. Poslednjih 10 minuta, poslednjih četvrt finala Kupa Radivoja Koraća za 2016. godinu. Tejić za 3 poena, Tejić pogađa van linije 6.75, raste broj zvezdinih pogodaka u šutu za 3 poena. Konstantno Smederevo u zonskoj odbrani. Odustali su od odbrane čovjek na čovjeka posle neka 3-4 minuta utakmice. Evo i Zvezde malo u zoni. Đorđević za 3 poena. Nema njegovog pogotka, Vasilić lovi ovu loptu. Antić pa Dedjer. Milan Antić. Isteklo je napad. Nije se baš najjasnije čula sirena. Gudurić. Tejić. Rebić. Sva tri juniorska reprezentativca sada u petorci Crvene zvezde. Društvo im prave Dangubić i Štimac. Tejić za 2. Sada je promašio. Nema ni ofanzivnog skoka. Nema ni Dangubića. Đorđević. Đorđević. Tejić je došao do ove lopte, evo kontra za Crvenu zvezdu. Gudurić ostavlja, evo konačno jednog atraktivnog poteza da se malo probudi publika u Čajiru, kako je zakucao Dangubić. Zaustavio ga Ernić na zakucavanju u prvom poluvremenu.
Sada je uspio ovo da ukuca Dangubić. Ovde ga niko ne zostavio. I dalje zonska odbrana Crvene zvezde. Vasilić. Antić na polaganje. Dobar potez Antića. I to Milana, njegova 4 poena. Gudurić za 3. Veliki promašaj Gudurića. Upala je lopta u ruke Štimcu. Štimac izblokiran od strane Vasilića. Da vidimo da li je na kraju dodirnuo loptu Dangubić ili ne. Mislim da nije. ...31 razlike za Crvenu zvezdu koja ne odustaje od ove zonske odbrane. Faustinca. Ponovo će šansu dobiti Boriša Simanić. Ušao u igru umesto Tejića. Vasilić. Đorđević. Kako trojka? Kako trojka Saše Đorđevića? Posle duge stvaralačke pauze, evo i jedne trojke za ekipu Smedereva. Ukupno 6 za njih na ovoj utakmici. Rebić, Simanić. Lako je prošao na ovo polaganje. Marko Gudurić. 7 njegovih poena, 70-40. Gudurić koji je prošle sezone Akter Kupa bio u dresu FNB-a iz Železnika. Dedijer nije pogodio šut za 3. Žrtvuje ličnu grešku Antić. Gudurić, puno vremena imao Marko Gudurić da se namesti manje od prostora koji je trenutno imao, mu je dovoljno da pogodi šuteve za 3 poena, 73-40 vodi Crvena zvezda. Simanić na defanzivnom skoku. Snašao se Boriša Simanić. I dalje u ovoj plitkoj zoni ekipa Smedereva. Rebić 3 poena, krenuo je ponovo šut Crvene zvezde, van linije 6-75. Ovo je 12. pogodak Crvene zvezde, treća trojka Rebića iz 4 pokušaja, 76-40, tačnije 13. pogodak Crvene zvezde, moja greška, 13-36 zvezdine trojke. Ne može Smedreva na drugoj strani da nađe put do zvezdinog koša. Rebić za svoju novu trojku, ovaj put nije bio precizan, a faul je napravio Vladimir Štimac. Crvena zvezda sa neuporedivo više pokušaja u šutu za 3 nego za 2 poena. Prosto i odbrana Smedreva je takva da daje puno prostora igračima Crvene zvezde za šuteve za 3 poena. Vasilić, Đorović, Đorđević za 3, skače Simanić, samo 5 poena Smedereva u ovoj četvrtini, samo 40 poena generalno na ovoj utakmici. Nema nove trojke za Gudurića, 2 od 7 u šutu za 3. Crvena zvezda se bliži cilju od 40 šutnutih trojki na ovoj utakmici. Vasilić, skače Simanić. Simonović, 1 od 7 u
šutu za tri. Višak ima ekipa Smedreva. Faul to zaustavlja Rebić. Đorđević sa 8 metara, nema njegove trojke i još jedan skok Simanića. Micić. Simonović. Rebica Tejića, greška u koracima koje je napravio Marko Tejić. Dugo je već aktualno novi rezultat, 76-40, još od one dve trojke koje su uvezali košarkaši Crvene zvezde. Izbio je ovo Rebić u aut. Vasilić... Čorović. Nova izgubljena lopta ekipe Smedreva. Boriša Simanić naskočio i pogodio šut za dva poena. Sedam poena. Nema puno slobodnih bacanja, nema puno prekida igre. Ponovo zonska odbrana Smedreva. Rebić, Simanić, Micić. Rebić za tri, 14. trojka Crvene zvezde. Još jedna za Nikolu Rebića, četvrta i šest pokušaja. Sve poene je postigao, šute malinije za tri poene. Vasilić pa Ćorović. Skače Simonović. Dva minuta i dve sekunde do kraja ove utakmice. Za razliku od prošle sezone u Kupu Radiva Koraća, kada je bilo jedno iznenađenje, kada je Vršac uspeo da eliminiše ekipu Metalca, u ovoj sezoni nijedan klub iz Košarkaške lige Srbije nije uspeo da se probije do polufinala. Simanić nastavlja seriju trojki Crvene zvezde, 84-42. I Simanić je dvocifren po broju postignutih poena, Crvena zvezda ubacila 15 trojki. Đorđević. Vasilić poentira preko Simonovića. 12 poena za Vasilića. Mali je broj dvocifrenih igrača u sastavu Smedreva. Milojko Vasilić je jedan od njih. Dobar protok lopte, Simonović nema 16. trojke sa Crvenu zvezdu, ima ofenzivnog skoka za Marka Tejića i njegovih poena posle skoka u napadu. 86-44. Đorđević, ulazimo u posljednji minut utakmice. Rnić. Izblokirao je ovo Tejić. Faul koji je napravio Torbica. ...47 sekundi još do kraja ove utakmice. Kao što smo već više puta do sada konstatovali, pitanje pobednika ovog meča nije se postavljalo ni pre njegovog početka. Smedreva u takvoj situaciji u kakvoj jeste
veliki broj igrača, čak četiri igrača praktično iz startne petorke napustila su sastav Smedereva koje ne raspolaže pa skoro pa nikakvim financijama u ovoj sezoni. Rebić pogađa petu trojku, 89-44 vodi Crvena zvezda, 45 razlike za branioca trofeja u Kupu Koraća. Đorđević, samo još ostalo da vidimo da li će ovo biti konačan rezultat utakmice. Đorđević protiv Micića, korak unazad, nema njegovih poena, tu je Vasilić iz okreta, ni on ne pogađa, skočio je Tejić, to je kraj. 89-44 pobjeda Crvene zvezde.